Ne prigrano. Tiga ljustiš. Oba, jedan konjak, molim vas, jedan konjak. Maras, pijane goste ne služimo. Izbacivač. Kad on je slupo, ko je ovdje pijan? Izneši ga napravi. Ko je ovdje? Ne, ne imamo problema s vama, izneši ga napravi. Iznesi. Ma ja nisam pijan. Iznesi, iznesi. Ne, pa da. Pijani se. Zdravo, brazi. E, on se radio ponovi, stajnja bre, ajde. Jedan konjak. Ajde, vidi napoj. Jedan posao. Ko je bre pijan? Ko je bre? Dobro večer, brazi. Zdravo. Opet ti. Jel ima bre nikakav fanat gdje ti ne vadiš?